Naći površinu omotača kvadra ako je njegova visina h, površina osnove p, i površina dijagonalnog preseka m. Kvadar ima bazu pravougaonik. Traži se površina omotača m, data je visina, površina osnove, označit ćemo malim p, površina dijagonalnog preseka malo m. Znači m trebamo izraziti preko h, p i m. Sada imamo ovako. Površina omotača. Omotač je jednaka dva pravougaonika a puta h plus dva pravougaonika sa bočnih strana b puta h. To jest 2h u zagradi a plus b. Zatim, površina baze je jednako p. Baze je jednako p, a površina baze je a puta b. Znači a puta b je jednako p. Zatim, površina dijagonalnog preseka je jednako dijagonala malo d puta h, zato što je to pravougaonik sa stranicama d i h. Znači d puta h je jednako malo m. I imamo, pošto je baza pravougaonik iz pravouglog trougla koji sam išrafirala u bazi, d na kvadrat je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat. Kada kvadriramo m, dobijemo m na kvadrat je 4, h na kvadrat, a plus b pa na kvadrat. Znači m na kvadrat je 4h na kvadrat, a na kvadrat plus 2ab plus b na kvadrat, a na kvadrat plus b na kvadrat jednako je d na kvadrat. D na kvadrat. A puta b je malo p. 2 mala p. Zatim, to je jednako, znači m na kvadrat je jednako 4hd pa na kvadrat plus 8h na kvadrat p. Hd je jednako m. m na kvadrat plus 8h na kvadrat p. Odakle je m jednako? Možemo izdvojiti samo 4, pa dobijemo m na kvadrat plus 2h na kvadrat p. Znači m je jednako koren od ovog izraza, odnosno 2 korena od m na kvadrat plus 2h na kvadrat p.